Sunce moje lepo, koliko imaš godina? 7. Ti si došla da treniraš koji sport? Košarku. Košarku. A jesi ranije bila na košarci ili je sad prvi put da dolaziš? Prvi put. U Božićnoj školi si prvi put. Prošle godine jesi bila i pretprošle? Nisi. Dobro. Kaži mi, je lepo ovdje? Da. Šta ti je baš lepo? A? Kada si igrati. Kad si igrati. Loptu voliš, je li tako? Da. Hoćeš da budeš jednog dana košarkašica. Ti si u vrtiću ili si već pošla prvi raz? Prvi raz. Prvi raz. Dobro. I košarku ćeš da igraš, je li? Hoćeš da budeš košarkašica? Da. Važno. Ajde, ćao. Ćao.